vam, tu ima svaš. Jelenko, braće Demirović, revanš, borba protiv Pantera iz Izudina, Ahmetovića.
Pantera, Izudina, Ahmetovića, druga borba 2-0 za Kenana. Puno zdrava i svako dobro sasjeća. Za novu kolegu Čelu, Asa, za Monika, Peter iz Austrije, sve naše cijeljene goste, došao. Kako si vidio, šta imaš, dobar, čestitam. Za Kiku, sve